Rukometaši Gračanice su bez većih problema u petom kolu premijer lige BiH savladali Slaviju rezultatom 32:22. Bila je ovo jedna lijepa, ali utakmica u kojoj visoka pobjeda Gračanice ni u jednom momentu nije dolazila u pitanje. Igrači Damira Doborca su odigrali maksimalno angažovano. U ekipi Gračanice se čak 11 igrača upisalo u listu strijelaca, a najefikasniji je bio Živanov sa 8 golova. Dobru partiju na golu je pružio golman Bosić, koji je upisao 14 odbrana. Goste je predvodio Hrbat sa 9 golova. U prvenstvu slijedi mini pauza zbog okupljanja reprezentacije, a u 6. kolu Gračanica gostuje kod Leotara. Ekipa Gračanice ostaje na prvom mjestu prvenstvene tabele sa 12 bodova.